Zadovoljstvo mi je što mogu da vas pozdravim u ime Meteorološko-tehnološkog fakulteta i da poželim dobrodošlicu na dodjelu diploma svršenim studentima našeg fakulteta. Pozdravljam rektora Univerziteta Crne Gore, profesora doktora Danila Nikolića, predsjednika upravnog odbora, profesora doktora Duška Bjelicu, prorektorku Đurđicu Perović, predstavnike Ministarstva prosvete i Ministarstva nauke, kolege, predstavnike kompanija koje su profesionalno sarađile sa fakultetom, kao i one zbog kojih smo se danas okupili, a to su studenti. Temelji današnjeg Meteorološko-tehnološkog fakulteta postavljeni su donošenjem odluke o formiranju meteorološkog odsjeka na Tehničkom fakultetu prije nešto više od 45 godina. Reorganizacijom Tehničkog fakulteta 1978. godine odsjek metalurgije je postao samostalna ustanova Meteorološki fakultet. Fakultet je pratio potrebe tržišta, tako da su studijske 1990-91. Počele sa radom studije neorganske tehnologije, a fakultet mijenja naziv u Meteorološko-tehnološki fakultet 1995. godine. Studijske 2005-6. na Meteorološko-tehnološkom fakultetu počinju sa radom primijenjene studije zaštite životne sredine. Fakultet je svih ovih godina postojanja nastojao da se kroz inovacije u obrazovnoj ponudi prilagodi potrebama tržišta rada i društva. Osnovan za potrebe metalske industrije u Crnoj Gori, od svog početka fakultet ima dobru saradnju sa industrijom u oblasti metalurgije i hemijske tehnologije, koja se ogleda u naučno-stručnoj saradnji, profesionalnim kontaktima, u zapošljavanju naših kadrova. U decenijama svog postojanja, fakultet je imao podršku ne samo u projektnoj saradnji, već i u organizovanju praktičnih vježbi i studijskih posjeta. Danas svjedočimo veoma uspješnoj saradnji u oblasti praktične obuke studenata. Veliki broj firmi u okruženju je na spisku kompanija koje su nastavna baza fakulteta, a sa njima su potpisani ugovori o realizaciji praktične nastave, koja kao obavezan predmet i vid nastave po reorganizovanom nastavnom planu počinje od ljetnjeg semestra iduće studijske godine. Sličnoj saradnji nadamo se i u buduće, a mislimo da i sama činjenica da su naši poslovni partneri danas sa nama ukazuje na ovo. Smatram veoma važnim da naglasim da zaposleni nastavnici i saradnici na našem fakultetu veoma aktivno učestvuju u naučno-istraživačkom radu, tako da se sa brojem objavljenih radova o indeksiranim publikacijama nalaze u samom vrhu Univerziteta Crne Gore. Ako se ima u vidu broj zaposlenih nastavnika i saradnika, po čemu naš fakultet spada u manje jedinice, univerzitetske jedinice, onda se naučno-istraživački rad na fakultetu može smatrati veoma uspješnim. Svih ovih godina poklanjali smo pažnju projektnim aktivnostima, internacionalnoj, naučno-istraživačkoj i profesionalnoj saradnji. Nacionalni projekti, projekti u Reke Kosta, Invo Herika, Horizonta 2020 svjedoče o tome. Izuzetno je intenzivna i bilateralna saradnja koja je uspješna osnova za buduće naučno-istraživačke kontakte i složenije aplikacije. U okviru ovog projekta naši istraživači sarađuju sa svim univerzitetima